Kanka pratikte matı bir de bakayım. Evropska unija je ovu 2012. godinu proglasila Evropskom godinom aktivnog starenja i solidarnosti među generacijama. Broj starijih ljudi u evropskim društvima se brzo povećava i jako je važno stalno unapređivati uslove kako bi njihov život bio ispunjen adekvatnim aktivnostima i kako bi postojao pristupačan sistem usluga koji može da zadovolji njihove potrebe. Cilj je da se starijim ljudima omogući da imaju aktivnu ulogu u društvu, da ostanu u poslu, da mladima prenesu iskustva, to jest da žive što ispunjenijim i zdravijim životom. Na koji način Evropska unija promoviše koncept aktivnog starenja? Za Evronet otkriva Adam Santovac. Tokom Evropske godine aktivnog starenja nizom projekata u zemljama Evropske unije starija populacija dobit će bolju zdravstvenu zaštitu, kvalitetnije socijalne usluge, obuke za lakši svakodnevni život, a povrh svega mogućnost zapošljavanja. Holandija je jedna od zemalja koja organizuje kurseve za nezaposlene starije od 55 godina, gde ih obučeni treneri savjetuju kako da se u poznim godinama prijave na konkurs za novu poslovnu šansu. Kandidati pohađaju radionice na temu novih medija i društvenih mreža, uče kako da se predstave poslodavcu ili koju fotografiju da odaberu za CV. U okviru projekta organizovan je jednodnevni sajam na kome su se predstavile firme koje nude radna mesta, dok je preko 700 starijih posetilaca imalo priliku da kroz direktne kontakte zakažu termin za poslovni intervju. U proteklih 5 godina u zemljama Evropske unije broj radnika između 65 i 74 godine porastao je za 15%. Razlog zbog koga ovi ljudi, mahom penzioneri, odlučuju da nastave sa radom jeste želja da budu aktivni i doprinesu razvoju društva, ali ima dosta onih koji moraju da rade zbog niskih penzija. U tu drugu grupu na sreću ne spada Bengt Sibmark, 67-godišnji Šveđanin. Penziju je dočekao kao službenik vlade Švedske, ali odlučio da ostane u radnom odnosu i danas radi kao savjetnik u udruženju penzionera Stockholma. Vratio sam se poslu jer osjećam da imam šta da ponudim udruženju. U vladi sam dosta dugo radio u oblasti socijalnog osiguranja i mislim da moje iskustvo i znanje može biti od koristi. Dobrog sam zdravlja, što je važna strana za ovakvu odluku. Kao i za Bengta i za većinu ljudi, rad nije samo izvor prihoda, već i važan činilac ličnog identiteta i društvenog života. Najnovija istraživanja pokazuju da se čak 59% građanstva Evropske unije smatra sposobnim da svoj posao obavlja i posle 60. Ako nastavite da radite nakon starosne granice koja u Švedskoj iznosi 65 godina, vi i dalje imate pravo na penziju. Međutim, vaš kapital će biti podeljen na manje godina i za svaku godinu koju odložite, penzija se povećava u proseku 7-8%. Evropskoj godini aktivnog starenja Danska se priključila projektom Živeti doživotno, koji predstavlja novi model pomoći starijim sugrađanima. Cilj je da se kod starijih koji misle da im je pomoć neophodna održe fizičke, socijalne i kognitivne sposobnosti, što im omogućava da žive samostalno u svojim domovima. Starima se nudi mogućnost da učestvuju u osmonedeljnom programu gde ih osposobljavaju i uče kako da na najlakši način brinu o sebi. Erna Nielsen jedna je od učesnica programa. Kako bi lakše obavljala kućne poslove, ova 84-godišnja baka uz pomoć obučenog trenera svakodnevno vežba. Na taj način pokušava da smanji bolove u leđima i da se lakše obuče, prošeta i spremi sebi obrok. Ovaj projekat vlade Danske dao je prve uspešne rezultate. Stariji se osjećaju sigurnije i samostalnije, tako da sve manje traže ličnu i finansijsku pomoć. Ušteda u jednoj danskoj opštini na mesečnom nivou od ovakvog projekta za sada iznosi oko 70.000 evra. Stimulisanje starijih da nastave sa radom i u poznijim godinama pomaže Evropskoj uniji da se lakše izbori sa jednim ozbiljnim problemom, a to je obezbeđenje penzija. Životni vek se od 60. godina produžio za skoro 10 godina, pa na 4 zaposlena danas dolazi jedan građanin koji ima više od 65 godina. Predviđa se da će do 2060. ovaj odnos u Evropskoj uniji iznositi 2:1.
Gledali ste još jedan Euronet.